Dobar dan, pratite Hroniku Radio Televizije Gradiška. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zahvalio je Srbiji za sve projekte u Srpskoj, istakavši da je posvećena miru i da se odnosi u okviru deklaracije Svesrpskog sabora razvijaju maksimalno. Zajedno činimo da poboljšamo uslove u svim opštinama u Srpskoj. Srbija, koja je doživjela svoj preporod pod predsjednikom Aleksandrom Vučićem, danas izgleda moćnije i snažnije i može da bude garant mira, rekao je Dodik novinarima nakon otvaranja Doma zdravlja u Stanarima, čija izgradnja finansirana sredstvima vlade Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u Stanarima da će Srbija nastaviti da ulaže u Srpsku, te da odnosi Srbije i Srpske nikada nisu bili tako dobri kao danas i na tome zahvalio predsjedniku Dodiku. Želim da kažem da u okviru deklaracije koje smo potpisali naši odnosi se razvijaju maksimalno i ja mogu da svjedočim i da kažem da od vremena predsjednikovanja i vođenja Srbije od Aleksandra Vučića da nikada nije bili prisniji i bolji odnosi. Oni su uvijek iz Srbije dolazili kao znak podrške bratskom narodu, ali nikada nije bilo na ovaj način da je to podrška bratskom narodu materializovana kroz podršku izgradnje raznih projekata, ali jednako tako i kroz ono što je nama važno danas ovdje jeste da Srbija stoji za Dejtonskog sporazuma kao međunarodnog akta, kao garant tog sporazuma i to nama olakšava našu političku borbu. Mnogo sam srećan što sam danas ovde. Mi nemamo problem sa tim, mi samo razmišljamo o miru, o ekonomskom rastu. Uprkos teškim uslovima, složenim okolnostima, Republika Srpska se razvija. Mi onoliko koliko možemo u neuporedivo lakšim okolnostima da pomognemo, pomagat ćemo. Ali smo tu i kada je teško, i kao što je malo prerečeno, nismo mi prijatelji, pa sada budemo posebno dobri prijatelji u teškim uslovima i po teškim okolnostima. Mi pripadamo istom narodu, naše obaveze da budemo u svoj narod, ne samo kada je lako i lepo, već i kada je teško i to ćemo da činimo uvek i u budućnosti. U najavi današnje Gradiške hronike izdvajamo. U Republici Srpskoj počela nova školska godina za više od 117.000 osnovaca i srednjoškolaca. Iz Policijske uprave Gradiška apeluju na vozače da voze oprezno i sporije u blizini škola. Treći rimski festival u Gradišci okupio oko 300 učesnika i brojne posjetioce. Za 82.000 osnovaca i 35.000 srednjoškolaca u Srpskoj danas je počela nova školska godina. Prvi put u školskim klupama i oko 9.000 prvačića. Nastava je danas počela i u svim osnovnim i srednjim školama na području Gradiške. Povodom prvog dana školske 2024-25. godine u osnovnoj školi Vasa Čubrilović Gradiška, kao i u svim osnovnim školama na području grada Gradiške, organizovan je doček prvačića kojem su prisustvovali roditelji budućih učenika. Dočeku prvačića u osnovnoj školi Vasa Čubrilović prisustvovala je i zamjenica gradonačelnika Gradiške Dragana Ilić. Meni je pripala čast da pozdravim prvačiće u školi Vasa Čubrilović, koja je uz Danilo Borković jedna od najbrojnijih škola. Ove godine u prvi razred upisano je 372 učenika, što je na sreću za 47 više u odnosu na prošlu godinu. Ja im svima želim prije svega puno zdravlja, ali isto tako lijepih trenutaka u školi, a i naravno moraju raditi jer škola nije samo zadovoljstvo nego i obaveza. Ilićeva je podsjetila da Gradska uprava Gradiška izdvaja značajna sredstva za podršku obrazovanju. Grad, što se tiče učenika osnovnih škola, izdvaja sredstva za materijalne troškove produženog boravka, kao i nabavku udžbenika za učenike romske populacije od 5. do 9. razreda. Ali i pored toga u svim školskim takmičenjima i ostalog pomaže osnovne škole. Kada su u pitanju srednje škole, tu izdvajamo sredstva za materijalne troškove, negdje oko 600.000 maraka, a pored toga sufinansiramo prevoz učenika na godišnjem nivou sa 200.000 maraka i učenika sa smetnjama u razvoju sa 50.000. Direktor osnovne škole Vasa Čubrilović Vlado Stanišljević rekao je da nastavu u ovoj školi pohađa 818 učenika, raspoređenih u 44 odjeljenja. U prvi razred upisana su 94 učenika.
Sama školska godina, novi početak, sve iz početka i nova generacija je evo tu kod nas u dvorištu. Svim učenicima i svima nama želim dobro zdravlje i da nas život dobro prati, a pogotovo prvačićima da uđu veselo, zadovoljno u školu i da očekuju ono što oni mogu očekivati, ne previše, ne premalo, nego ono pronaće oni sebe tokom školovanja. I svim učenicima želim srećan početak školske godine u našoj Republici Srpskoj. U školskoj 2024. i 2025. godini u 7 osnovnih škola u Gradišci nastavu pohađaju 3234 učenika, a u 3 srednje škole 1380 đaka. Povodom početka nove školske godine, gradonačelnik Gradiške Zoran Nadžić uputio je čestitku i poželio uspjeh svim osnovcima, srednjoškolcima i prosvjetnim radnicima. Posebne čestitke upućujem našim najmlađim učenicima, prvačićima, koji će se po prvi put u školskim klupama susresti sa novim znanjima i izazovima. Svim prosvjetnim radnicima u ovoj školskoj godini želim uspješan nastavni proces, a našim učenicima puno dobrih rezultata, zdravlja i lijepih trenutaka, navodi se u čestitki. Adžić je poručio učenicima da budu posvećeni sticanju novih znanja, te da će grad Gradiška i dalje podržavati njihov rad i zalaganje i raditi na unapređenju uslova nastavnog procesa. U Republici Srpskoj počela je kampanja Vozači škole za nas, oprezi za vas, koja se do 30. septembra sprovodi s ciljem povećanja nivoa bezbjednosti djece u saobraćaju i pažnje vozača u zonama škola povodom početka nove školske godine. Policijska uprava Gradiška pripreme za početak nove školske godine počela je u avgustu, a tokom ovog mjeseca održat će niz predavanja najmlađim osnovcima. Iz Policijske uprave Gradiška apelovali su na sve učesnike u saobraćaju da od početka školske godine posebnu pažnju obrate na bezbjednost djece, te da vozači u blizini škola voze oprezno, sporije i poštuju saobraćajne propise. Načelnik odjeljenja policije Policijske uprave Gradiška Dejan Trivković rekao je da je policija već u avgustu počela pripreme za početak nove školske godine. To podrazumijeva znači obilazak saobraćajnica i prilaza školama, mjesta gdje se kreće najveći broj djece, stupa se u kontakt sa drugim subjektima koji upravljaju bezbjednošću saobraćaja, dakle se otklonu određeni problemi, nedostaci. Također se stupa blagovremeno u kontakt sa upravama škola, prikupljuju se podaci kada počinje znači nastava, u kojoj školi, kada su smjene, kada je veliki odmor, da bi se obezbijedilo da u to vrijeme budu prisutni policijski službenici koji regulišu saobraćaj na prilazima školama, utiču na to da vozači i drugi učesnici u saobraćaju poštuju propise i utiču na to da se ne vrše prekršaj, a također ako je to potrebno djeluju znači i represivno i sankcionišu učesnike u saobraćaju koji krše propise. Dalje, samim početkom godine, negdje do polovine septembra mjeseca, znači organizuje se predavanje u svim osnovnim školama za najmlađe učenike, gdje im se uz jedno prigodno predavanje, prikazivanje određenih filmskih sadržaja približi znači i stvori slika kako je to potrebno da oni se ponašaju u saobraćaju kao pješaci, kao biciklisti i kakve su to stvari i opasnosti koje prijete znači njima kao učesnicima u saobraćaju. Nadalje, znači, želim da napomenem da će i početkom ove godine nastaviti se projekat školski policajac, da ćemo i dalje u određenim školama za koje smo mi procijenili da je najbitnije da budu tamo policijski službenici, biti prisutni policijski službenici koji su prošli posebnu obuku za rad sa djecom i oni će obavljati dužnost školskog policajca, usko će sarađivati znači i sa nastavnim osobljem, upravom škole, roditeljima, a i sa samom djecom i to je do sada dalo dobre rezultate, nadam se da će i u buduće tako biti. Trivković je podsjetio da policija sprovodi kampanju Niti jedan više koja je usmjerena na podizanje svijesti građana o odgovornom ponašanju u saobraćaju, te istakao da statistički pokazatelji govore da su preventivne i represivne aktivnosti Policijske uprave Gradiška u prethodnom periodu bile učinkovite. U ovom periodu, znači 7 mjeseci, dogodilo se 4 saobraćajne nezgode u kojima su 4 lica smrtno stradala, dok je prethodne godine u tom periodu bilo 6 saobraćajnih nezgoda u kojima je 7 lica smrtno stradalo. Također i broj saobraćajnih nezgoda sa teško povrijeđenim licima je smanjen,
Ono što je značajno jeste da aktivnosti policije traju, da su one planski i organizovane, da će se nastaviti u narednom periodu, naročito znači najteži prekršaj koji su ujedno i uzroci saobraćajnih nezgoda, znači brzina kretanja vozila vršit će se kontrola i u narednom periodu i svakako i kontrola upravljanja pod uticajem alkohola, posebno kažem vam u dane vikenda, ali i svakodnevno prilikom redovnih kontrola učesnika u saobraćaju. Trivković je još jednom apelovao na učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i tako pozitivno utiču na bezbjednost svih, a posebno djece u blizini škola. Na trećem rimskom festivalu Aventure Gradiška više od 300 učesnika iz Gradiške i drugih gradova Republike Srpske, BiH, Slovenije, Hrvatske i Srbije dočarali su brojnoj publici u gradskom parku Gradišci daleko rimsko doba i kako su se Rimljani nekada zabavljali. Aventure Gradiška ove godine je po treći put okupila veliki broj posjetilaca u gradskom parku u Gradišci, a putovanjem kroz istoriju organizatori su prikazali zabavu iz doba Starog Rima. Rimski festival zapravo je proizašao jednog evropskog Interreg projekta gdje smo kroz njega napravili jedan brend Aventure Gradiška koji znači zapravo putevi meda i Rimljana. Šta smo mi željeli zapravo da predstavimo? Sa jedne strane rimsko nasljeđe koje je bogato, danas mi stojimo zapravo na nekadašnjoj najvećoj matičnoj luci na rijeci Savi, Servicijumu koju je osnovao sam car Oktavijan i zaista je Gradiška i susjedne opštine i gradovi bogata rimskim nasljeđem. Sa jedne strane to smo mapirali, a sa druge strane mapirali smo proizvođača meda jer Gradiška ima najveći broj proizvođača meda. To smo stavili u jednu rutu koju smo zapravo pretvorili u jednu aplikaciju koja funkcioniše putem QR kodova i svo to nevidljivo arheološko nasljeđe putem tih QR kodova, arheoloških zapisa, skica, 3D modelinga, napravili smo vjerodostojnu ili približnu rekonstrukciju kako je to nasljeđe nekada izgledalo. Više od 300 učesnika iz Gradiške i drugih gradova Republike Srpske i BiH, Slovenije, Hrvatske i Srbije kroz različite sadržaje prikazalo je daleku prošlost. Posjetioci su mogli vidjeti izložbu na kojoj su prikazani gladijatori, prošetati rimskom agorom, odnosno pijacom i kupiti domaće proizvode, izraditi mozaik ili baviti se malom arheologijom, oprobati se u jahanju, strjeličarstvu, drevnim dječjim igrama i upoznati jedinog sokolara u Srpskoj. Treći put smo ovdje, jako nam je drago što ste nas pozvali, jako nam je drago što smo došli sada stvarno u velikom formatu, kako da kažemo, i predstavljamo se skoro sa 80 učesnika ovdje u Gradišci i jako nam je stvarno drago da Aventure rastu iz godine u godinu i tako kao isto naše rimske igre na Ptuju rastu i vidimo da možemo zajedno da uradimo puno toga, puno dobrih projekata. Ja, tukaj, ovdje, u Gradiški se imamo fantastično, dobri ste ljudi, dobar je festival i sad smo već na trećem festivalu ovdje u Gradiški i navratit ćemo još. Sokolarenjem se ljudi bavili prije, znači to je isključivo bilo da bi preživljavali, da love, znači, I tako su koristili te pice u svrhu da preživljavanja. A danas je to već malo drugačije, danas je to više sport, hobi i lov. Rimski festival organizovao je grad Gradiška uz podršku predsjednika Republike Srpske sa ciljem mapiranja Gradiške na evropskoj turističkoj mapi. Grad Gradiška je želio upravo da promoviše rimsku tradiciju i istoriju kao dio istorije grada Gradiške. A s druge strane isto tako da omogućimo našim privrednim subjektima da se prezentuju u okviru ove manifestacije i da pokažemo da i Gradiška je dio Europe i da je naše opredjeljenje da Gradiška postane jedan mali srednjoevropski grad sa svim obrisima koji pripadaju takvim gradovima. I upravo danas smo tu u zadovoljstvo i naših sugrađana, ali i drugih, jer ovo želimo da iskoristimo kao širenje naše turističke ponude. Zašto? Zato što želimo da predstavimo i svoje turističke destinacije kroz ovu manifestaciju, kroz Rimski festival, ponudimo i našim susjedima, odnosno čitavom regionu. U večernjem dijelu programa organizatori su pripremili muzičko-scenski program. Najveće interesovanje izazvao je nastup Krotitelja vatre. Jako je lijep sajam,
Jako je lijep uređen grad, ja recimo osobno nisam nikad bila ovdje i baš sam oduševljena gradom, oduševljena sam atmosferom, puno je mladih, nightlife je dobar, odličan zapravo i evo, često smo na rimskim festivalima i baš smo komentirali da ovaj stvarno je jedan od boljih na kojim smo bili. Ja koristimo parafin, etanol, ugljen, petrolej, za zaštitu koristimo vazelin, stavljamo ga na kosu i na kožu, mokri ručnik kao sigurnost, njime gasimo rekvizite, svašta tu ima. Treći rimski festival završen je koncertom benda BIP, a organizatori su najavili naredne godine nove zanimljive priče iz Starog Rima na četvrtom rimskom festivalu Aventure Gradiška 2025. Gradiška je juče po treći put ugostila ekipu popularne emisije radiotelevizije Republike Srpske Karavan. U tročasovnom programu gledaocima javnog servisa predstavili su se naši brojni umjetnici, a bilo je riječi o svemu onome što naš grad čini posebnim. Na svom putovanju, koje je ovog ljeta obuhvatao 23 grada i opštine, Karavan radio televizije Republike Srpske juče se zaustavio u Gradišci. Bio je to treći susret starih znalaca. Zadovoljstvo je doći treći put u Gradišku. Nekako 2001. godine kad smo pokrenuli karavan, bila je svakako jedna od stanica, naravno karavan u Gradišci, pa smo bili 2022. Evo sada smo ovdje 2024. što znači da smo i mi i vi ovdje dobri domaćini, da smo negdje, što bi rekli današnji klinci, kliknuli i da eto, jednostavno volimo da se družimo, da predstavimo ovaj kraj. Čini mi se da su 3 sata zaista malo. Evo Sanja, prvi put ovdje, ovaj put je u karavanu, nije prvi put, naravno u Gradišci. Ali mene je Sanja nekako uvijek, kad kažemo Gradiška, meni je bio nekako ono, prvo što mi padne na pamet je granični prelaz. I onda uđemo ovdje pa vidimo ovu prelijepu vijećnicu, pa fontanu, yes, pa parkić, pa naravno rijeku, pa znači mnogo zaista toga. I prije svega bogatstvo ljudi koje je Gradiška iznjedrila kroz istoriju i kroz njeno postojanje. Ne treba zaobići ni Radmilu Smiljenić koja vodi porijeklo, čiji muzička škola nosi ime po njenom ocu. Zatim tu su mnogi drugi i operski pjevači i glumci, naš Zlatan Vidović koji je također veliko ime Narodnog pozorišta Republike Srpske, ali i ovdje veoma značajno za Gradišku. Tako da ćemo se potruditi zaista da u ta 3 sata ispričamo i tu kulturnu priču i istorijsku priču, ali i onu narodsku, jer to je duša grada. Upravo to je duša grada. Koliko god bio grad lijep kao grad, grad u suštini čine ljudi. I ja sad hoću na Sanju da se nadovežem, znam da znaš da se nekad Gradiška zvala Mali Beograd, ali tako, pa evo imali smo priliku svakako da se vratimo u neko doba Rimljana, onako da probamo i tu i hranu i piće, pa vidimo tu jednu čuvenu tvrđavu, evo ja začekam da konačno tvrđavu osvoju negdje. Da, a ja moram da kažem da sam prošle godine bila prvi put na rimskom festivalu i da sam se zaista oduševila i osjećala kao dijete, prosto sam željela kao i ona djeca sve da probam od ovih atrakcija samog festivala. Tako da je to nešto što daje novu čaroliju Gradišci, a vjerujem da imam još mnogo stvari i tu je i festival Ljubica i svega, sve što zaista čini Gradišku onako jednim posebnim gradom. Na pitanje šta je to zajedničko svim mjestima u Republici Srpskoj koje je karavan posjetio, naše kolege odgovaraju. Najbolji ljudi na svijetu. Eto, što se mene tiče, to mi je onako i prvi zaključak i posljednji zaključak, hoću vam reći, gdje god dođemo imaju svi neku svoju specifičnost, ali su zaista u Republici Srpskoj svi divni domaćini. Eto, jeste, to je gostoprimstvo ono što prije svega i bez obzira na sve probleme koje imaju ljudi, nas uvijek dočekuju sa osmijehom. I mislim da je to generalno poveznica svih ljudi sa Balkana, nekako bez obzira na sve naše probleme, a svi ih imamo, uvijek kada neko dođe sa strane, kada dođe neki gost, uvijek je tu taj osmijeh, kako vam možemo pomoći, evo imamo ovo, nemamo to, ali možemo ovako, tako da uvijek postoji način, uvijek postoji to gostoprimstvo i ta srdačnost. Kao i do sad, karavan je u 3 časa programa pružio priliku svim gledaocima javnog servisa da se uvjere u bogatstvo sadržaja koje nudi naš grad. I pred kraj hronike još vremenska prognoza. Sutra će u Gradišci biti sunčano i veoma toplo vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha bit će oko 18, a najviša dnevna do 34 stepena Celzijusova. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.